U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Neka je srećan i Bog bogoslovljen danas dan, braće i sestre, i ovo sveto mesto na kome smo se sabrali, da molitveno proslavimo one koji su Boga proslavili i koje je Bog proslavio. Da proslavimo svete vrhovne apostole Petra i Pavla, i sa njima i sve ostale apostole koji se potrudili da evanđelje Hristovo pronesu širom zemaljske kugle. I današnji prolazak jeste posvećen ovoj dvojici velikih apostola. Njih crkva zajedno proslavlja, iako po mnogo čemu oni su u svome životu bili različiti. Apostol Petar, kao što svi znamo, bio je jedan od ribara na Galilejskom jezeru i jedan od prvih koje je Gospod pozvao na apostolsku službu. Bio je, dakle, običan, neknjižan čovjek, ne bez ikakvih škola, nego je bio i bavio se jednim zanatom koga je on i njegova porodica živjeli. Apostol Pavle je bio, s druge strane, visoko učen mladić u to vreme, i dok je apostol Petar bio od početka veliki propovednik vere u Gospoda Hrista kao Sina Božjega, apostol Pavle, do tada zvani Savle, bio je poznat kao veliki gonitelj hrišćana i imena Hristovog. On je pripadao sekti fariseja i revnovao je za stare običaje, one koje je Gospod svojim dolaskom stavio van snage, ali on je i dalje ostao njima veran i smatrao da Bogu službu vrši time što će goniti ove koji se ne drže tih starih običaja, nego koji veruju u Gospoda Hrista. I on je bio taj koji je hvatao hrišćane i vodio, čuo da ih ima, vodio pred sudove i lično učestvovao u njihovom ubijanju i kamenovanju. U toj svojoj revnosti Saule je pošao iz Jerusalima u Damask, jer je čuo da tamo ima dosta hrišćana, da ih pohvata i izvede pred sudove. Ali tako je mislio on, ali je Boži promisao mislio drugčije. On je na putu imao javljanje Gospoda Hrista, koji ga je pitao: Savle, Savle, zašto me goniš? A on, prestrašen, pitao je: a ko si ti? Gospod je rekao: ja sam onaj koga ti goniš. Nego i tada je Savle, od te svetosti božanske koja je obasjala, obnevideo, oslepeo, i njegova pratnja ga je uzela i odvela u Damask, i tamo se je javio po zapovesti Gospodnjoj apostolu Anani, koji ga je krstio. A kada je krstio, da je Savle promenio ime i postao Pavle, jedan od najvećih propovednika i evanđelja Hristovoga. I najviše od svih apostola postradao. On u današnjem svetom evanđelju apostolima nabraja sve muke kroz koje je prošao, što je se pretrpeo. I on kaže: neće hvaliti onim blagodatom koje sam od Boga dobio, nego se hvaliti svojim slabostima, svojim nevoljama. I onda je nabrajao koliko je puta bio gonjen, koliko je puta bio kamenovan, koliko puta pretrpeo brodolu na moru, bio u strahu u gradu, u strahu na selu, u strahu među lažnom braćom. Dakle, to su ta dva čoveka koji su po životu bili potpuno različiti, ali su po duhu ostali potpuno jednaki.
Zato i crkva zajedno je proslavlja danas i veliča njihov veliki spomen. Iako su oni pominju svake službe Božije sa svetim apostolima, danas je njihov praznik. Danas je bio veliki praznik manastira Crna Reka, iz koga je naše monaštvo poteklo. Tamo je bio veliki narodni sabor, ali kada smo se obreli, prognani iz naših manastira u egzilu, mi smo taj Petrovdanski sabor preneli ovde u Lešiće i ovde već sada tradicionalno svake godine proslavljamo ovaj divni i veliki praznik. Pored toga što slavimo ovaj praznik, mi se danas, braćo i sestre, sećamo i svih onih naših predaka koji su poput apostola postradali za svoju veru pravoslavnu, za ime svoje srpsko, za krst svoj časni koji su se krstili. To su one koji su neprijatelji okupatori iz ovoga sela pohvatali 1943. godine za vreme rata i sve ih postradali. Mi se svake godine molimo Bogu za pokoj njihovih duša. Neka Gospod pokoj njihove duše rajstvo, ne rajstvo nebeskome, kao što je sve mučenike upokojio i proslavio, neka Bog i njih proslavi. A vama, braći i sestre, koji ste došli do nas ovde, na ovaj sveti veliki praznik, ka Bog daruje snage, duhovne i telesne, da svi zajedno istrajemo na putu svetih apostola, da očuvamo veru koju su oni propovedali, da ostanemo verni Bogu Hristu kao što su oni bili verni i tako da se nadamo da kada odavde pođemo, da se nađemo u carstvu Hrista Boga našega, tamo gde se i oni nalaze i da sa svetim apostolom Petrom i Pavlom i ostalim ugodnicima Božim i mi slavimo čudesnog Gospoda Hrista sa Otcem i Duhom Svetim za sve vekove i svu večnost. Amin.